Posle veličanstvenog plasmana u Katar i sjajnih nastupa u Ligi nacija, fudbaleri Srbije čekaju protivnike u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo u Nemačkoj 2024. godine. Naš tim se nalazi u drugom šeširu. Izabranici Dragana Stojkovića nadaju se prvom plasmanu na Euro posle 24 godine. Žreb kvalifikacija za Evropsko prvenstvo, nedelja od 12 časova, samo na prvom programu RTS-a.